Već po tradiciji Skupština opštine Šid je svoju svečanu sednicu povodom Dana oslobođenja i Dana grada izmestila i ovog puta u salu Kulturno-obrazovnog centra. Prigodan govor o herojima koje i ne smemo zaboraviti, a koji su dali svoje živote da bi mi danas slobodno živeli u ovom gradu, održao je predsjednik Skupštine opštine Šid, Velimir Anisavljević, pozdravljajući prisutne. Potom je usledila dodela šestodecembarskih priznanja. Najveće opštinsko priznanje, decembarsku nagradu, ove godine dobila je policijska stanica Šid za izuzetan doprinos sigurnosti i bezbednosti građana opštine Šid i njihove druge aktivnosti u veoma složenim uslovima zbog boravka migrantske populacije na teritoriji šidske opštine. Ova nagrada sadrži i novčani deo koji iznosi 100.000 dinara. Zahvalnicu opštine Šid za 2018. godinu dobila je industrija mesa Srem Šid kao primer uspešne privatizacije i stečaja, čiji su novi vlasnici konzorcijum firmi Agropapuk iz Kukujevaca i Đurđević iz Pećinaca pokrenuli proizvodnju u ovom nekadašnjem privrednom gigantu i zaposlili više od 100 radnika. Komisija za opštinska priznanja ove godine dodelila je i 3 plakete. Pokrajinskoj vladi, Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije i Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Mi obeležavamo Dan opštine i Dan oslobođenja grada Šida. Sećaju se žrtava koje su pale, ali zbog kojih mi hodamo slobodno našim gradom. Istovremeno se sumiramo rezultate ove godine, šta smo uradili, gde smo stali, gde smo mogli bolje, gde ćemo pojačati. Mislim da su u ovom teškom vremenu, da smo uradili mnogo, uradili dosta, još dosta projekata se očekuje. Nama su u fokusu svi projekti koji su u cilju boljeg života naših građana i na tome ćemo sigurno raditi. Svečanu akademiju uveličali su glumci Narodnog pozorišta u Beogradu Lepomir Ivković, Boško Puletić i mlada glumica Vera Arsić izvođenjem multimedijalnog scenskog prikaza Golgota i Vaskrs Srbije, koji je napravljen povodom obeležavanja 100 godina primirja, 100 godina proboja Solunskog fronta i 100 godina prisajedinjenja Vojvodine Srbiji. Da sednica protekne baš svečano, doprineli su i prvak Beogradske opere Oliver Njego uz pratnju soliste na harmonici Miroslava Ivankovića, solista na trubi Ljubiša Stojičić, baletski solisti pozorišta na Terazijama Jelena Ćosić i Nenad Stanković.